Rad Skupštine u prošloj godini obilježen je imenovanjem novih ministara, formiranjem novih parlamentarnih većina te velikim brojem nezavisnih zastupnika. Slijedi rezime urađenog. U 2012. godinu Skupština kantona Sarajevo ušla je sa usvojenim budžetom. To se smatralo najvećim uspjehom vlade. Početkom godine potvrđena je ostavka ministra obrazovanja i nauke Emira Suljagića, a imenovan je novi Fahrudin Oručević. U junu dolazi do raskida koalicije SDP-SDA uz postavljanjem nove SDP-SBB, smjene ministara u vladi kantona iz reda SDA te formiranje nove skupštinske većine. Do jednog perioda, odnosno tamo negdje do septembra mjeseca, Skupština je dobro radila, a onda se desio jedan nesakidašnji slučaj da je Skupština u zadnja tri mjeseca nije imala ni jednu radnu skupštinu do ove. Znači, ovo je, ja mislim, rekord u istoriji Skupštine kantona Sarajevo da nismo imali radnu skupštinu, osim onih skupština koje se ticale smjene i postavljanje nove vlade.